Bijeljinski gimnazijalci su danas umjesto redovne nastave imali sportski dan. Oprobali su se u 4 sportske discipline, a utakmice su se igrale na školskom igralištu i u sali. Evo malo da izađemo napolje, da kažemo da se djeca malo druže, da se bave sportom. 4 sporta su danas u opticaju, fudbal, rukomet, odbojka i košarka, odnosno basket 3x3. Tako da, eto, iskoristimo još ovog lijepog vremena Miholjskog ljeta dok ima. Veliki broj učenika ove škole se profesionalno bavi sportom, fudbalom, košarkom, rukometom, odbojkom, a u školi, osim na redovnim časovima fizičkog vaspitanja, sportske aktivnosti su im dostupne i u sekcijama koje postoje za sve kolektivne sportove. Ima zainteresovanih, ali mislim da nedostatak ove sale, nedostatak prostora uslovljava i samu nastavu fizičkog vaspitanja. Tako da, kad imate 3 škole u isto vrijeme ili 3 odjeljenja u isto vrijeme u sali, tu sa nekom kvalitetnom izvođenju nastave ne može ni govoriti, a isto tako i učenici vjerovatno samim tim im opada interesovanje za bavljenje fizičkom aktivnošću. Uprkos nedostatku odgovarajuće infrastrukture, gimnazijalci su redovni učesnici na sportskim takmičenjima, opštinskim, regionalnim i republičkim, sa kojih se uvijek vraćaju sa medaljama, a najuspješniji su u košarci, ženskom rukometu i muškoj odbojci.